Ovom prilikom predstavnici elita osvrnuli su se na proteklih 20 godina, predstavili ambijent i uslove pod kojima i kada je osnovana firma davne 1994. godine. Napravljen je presek finansijskih tokova i priliva investicija tokom niza godina postojanja od strane Atile Dunđerskog, dok je Dragutin Miljković istakao važne datume za ovu firmu i podelio utiske onih koji su je preko dve decenije gledali kako raste i zauzima svoju poziciju u turističkoj ponudi Palića. Miljković je zaključio utiskom da je za opstanak i dalji razvoj elita uslov master plan i novi sadržaj na Paliću. Danas je Elit Palić, to je drugi utisak, danas je Elit Palić redak primer uspešnog partnerstva privatnog i javnog sektora. Redak, u Srbiji pogotovo, odnosi u kapitalu se kreću oko u razmerama 70:13 u korist privatnog kapitala, sa svim instrumentima obezbeđenja statusa manjinskog ulagača i otvorenim mogućnostima nesmetanog ulaganja svakog ulagača. To su neki postulati koji su važni u ovakvim aranžmanima, da nema majorizacije i nema kočenja. Uz nastup Zvonka Bogdana i zvuke najboljih vojvođanskih tamburaša na gala večeri, koja se održava u sredu 30. aprila u Male gostioni, bit će obeležen jubilej ove firme. Tim povodom upriličen je jubilarni nedeljni porodični ručak, po principu standardnog švedskog stola. Elit je prvi uveo ovaj standard koji obuhvata oko 80 jela, a na meniju 27. aprila naći će se i dodatnih 20 jela, uglavnom sa roštilja. Predstavljen je i novi identitet Elita, jubilarni logo firme, koje je rade likovne umetnice Ljiljane Krtinić. Sa, mislili smo, pristupačnom cenom od 3000 dinara za muzički program, za večeru, za odabrano piće koje je za to večer. I ono što je posebno, bit će i nagradnih igara za to večer, za posetioce. Glavna nagrada će biti letovanje za dve osobe u Olympic Beachu, u dvokrevetnom apartmanu. Dakle, to je glavna nagrada koja će dobiti neko od posetilaca tog 30. aprila sa gala, na gala večeri sa Zvonkom Bogdanom.